U organizaciji lokalne udruge starodobnih vozila i tehnike u Samoboru je u nedjelju 18. srpnja održan 13. samoborski oldtimer rally. Okupilo se 60-ak posada na 2-4 kotača koje su odlučile prkositi nepovoljnim olujno-kišnim prilikama. Srećom, takva situacija pratila ih je samo na početku relija na parkiralištu iza samoborskog kina, gdje su se sudionici počeli okupljati još u jutarnjim satima. Nakon odrađivanja papirologije, oldtimer mašine su zagrijane ispitima spretnosti i točnosti, da bi se potom karavana zaputila na prvu dionicu relija do Trga kralja Tomislava, gdje je organizator priredio druženje na otvorenom. Naša udruga je mlada, ovo je prva godina da mi organiziramo reli. Proistekli smo zapravo iz oldtimer kluba Samobor, izašli iz njega i pokrenuli, odnosno nastavili tradiciju samoborskog relija. Dionicu smo odredili laganu za ovu godinu, puno lakšu do ovih godina, skratili smo vrijeme boravka na cesti, sve su to stara vozila, stare ljubimci i ne treba ih posebno opterećivati. Na glavnom trgu oldtimer posade organizator je počastio samoborskim specijalitetima, a o okupljenima na trgu pružena je prilika izbliza pogledati stare mašine u vrhunskom izdanju. Na središnjem gradskom trgu sudionike 13. samoborskog oldtimer relija službeno je pozdravio i poželio im ugodno putovanje zamjenik gradonačelnika Hrvoje Frankić, da bi nakon jednosatnog zadržavanja oldtimeri krenuli odraditi i preostale tri dionice relija. Ovdje smo na trgu još 15 minuta i čeka nas sljedeća dionica od 24 km, znači nizinskim dijelom odavde trg do Maslove, Sveta Nedelja, Krestinec i penjemo se gore na Galgovo. Gore je malo zadržavanje od pola sata uz piće. Sljedeća dionica je od Galgova do Vojarne. U Vojarne ćemo se zadržati malo više od pola sata. Opet druženje i samo druženje. Nakon Vojarne prolazimo još jednom kroz naš glavni gradski trg i spuštamo se preko Svete Nedelje do pivnice Medvjerad u Zagrebu.